Smart City. Ime je dobio po ptici kraguj. Smešten između šumadijskih brda u srcu Srbije. Nastanjen još u doba neolita. Prva prestonica moderne Srbije i kolevka industrije Balkana. Poznat širom sveta kao sedište vojne i autoindustrije. Danas je najznačajnija tačka high-tech i šinske industrije. Vekove je spakovao u QR kod. Kreira novu baštinu, otvoren i drugačiji, optimističan i kreativan, geografsko, političko, privredno, finansijsko, zdravstveno, obrazovno, kulturno, turističko i sportsko središte centralne Srbije. Kragujevac je pozicioniran u srcu Srbije, na raskrsnici glavnih državnih puteva i magistralnih saobraćajnica između železničkih i drumskih koridora 10 i 11, koji povezuju Kragujevac sa ostatkom Srbije i Evrope. Izgradnjom Gružanskog koridora, koji spaja zapadnu sa istočnom Srbijom, Kragujevac postaje čvorište svih najbitnijih srpskih saobraćajnica, udaljen od najbližeg aerodroma svega 20 minuta. Izgradnja severne obilaznice donosi brojne mogućnosti za nove industrijske zone, stambeno-poslovne i prostore za druge namene. Poput Srbije, i Kragujevac gazi evropskim putem u svakom segmentu, pre svega u stvaranju povoljnog ambijenta za poslovanje. Industrijska tradicija, duga skoro 2 veka, temelj je današnjeg privrednog života grada. Kao bazu svog daljeg razvoja, Kragujevac su odabrali Fiat Chrysler automobili, Siemens, Mind Group, Yanfeng, Technia, Megle, Fortaco, Hedelmeier, Metro, Lidl i ostale brojne kompanije. Kragujevac je sedište značajnih institucija Republike Srbije, Palate pravde, centara izvrsnosti sa bankom matičnih ćelija, državnog data centra, najmodernije banke podataka, čime je srce Srbije izvanično postalo najbolje i najbezbednije mesto za čuvanje najbitnijih državnih podataka. Data centru poverenje su poklonili i komercijalni korisnici, američki IBM, kineski Huawei, Oracle, Aigo, Comtrade, Orion Telekom, Sox, Poštanska štedionica, Radio televizija Srbije i Telekom Srbije. Kragujevac tako u eri 4. industrijske revolucije postaje regionalni tehnološki i naučni lider. Kragujevac nezaustavljivo napreduje. Nove industrijske zone, među kojima su Phoenix i Mind Park, infrastrukturno potpuno opremljene, čekaju buduće investitore, a lokalna administracija u najkraćem roku ispunjava zahteve ulagača. Mind Park, koji se nalazi na samo 12 km od Kragujevca i koji je proglašen projektom od nacionalnog značaja, osmišljen je kao grad u malom. Kao takav, pored proizvodnih hala, vrtića i kantine, svojim korisnicima i okruženju ponudit će i naučno-tehnološki park, ali i poštu, banku, hotel, klinički i dijagnostički centar, sportsku zonu, kao i aerodromsku pistu dužine 1400 metara, namenjenu biznis i čarter letovima. Naziv aerodroma biće Mind Kragujevac. Mind Park pruža potpunu podršku start-up kompanijama, kao i sve servise i usluge prema potrebama investitora. Industrijska zona Phoenix je greenfield lokacija na ulazu u grad, kraj autoputa koji od koridora 10 vodi ka Kragujevcu. Phoenix, pod povoljnim uslovima, nudi zemljište za industrijske i radne zone. Značajan zamajac razvoja grada i privrede čine obrazovne institucije koje pružaju najširi spektar znanja i obrazovanja. U srednjim stručnim školama i na fakultetima Kragujevačkog univerziteta obrazuju se kadrovi za budućnost Srbije i Kragujevca. Kragujevac je širom otvorio svoja vrata svima koji prepoznaju naše pozitivne vibracije, imaju viziju i žele poslovni uspeh, zdravu konkurenciju i profit.